Nakon jučerašnjeg opoziva gradonačelnika Bijeljine koji je pokrenula skupštinska većina predvođena SNSD-om, Petrović je poručio da će se izjasniti argumentima po svim navodima iz inicijative, te naglasio da su opoziv pokrenula lica sa presudama i lažnim diplomama. Kada vidite ko je sve tu podnio inicijativu i kakva je struktura ljudi od onih presuđenih ljudi koji su ugrožavali osnovna ljudska prava, do onih koji su imaju presude za seksualno zlostavljanje, do onih koji imaju lažne diplome po lažnim fakultetima, onda vam je sve jasno kakva je to u stvari inicijativa. Nećemo ostaviti nimalo im prostora. Što se tiče same procedure opoziva, ostajem pri onom ranijem iskazima, to je da neće iz gradske kase za opoziv vidjeti jednu jedinu marku, neka odu kod svog baje iz Laktaša, kod CIK predsjednika i neka potraže tamo ne samo stotine hiljada, nego milione koje su izvukli iz grada Bijeljine, neka vrate te milione i neka im baja iz Laktaša, CIK predsjednik, neka im da novac za opoziv.